Radovi na rekonstrukciji putnog pravca Stara Pazova-Stari Banovci teku po predviđenom planu. Trenutno se radi u ulici Vuka Karadžića i to poslednja etapa, odnosno asfaltiranje potpuno novog kolovoza. Uskoro će ovaj putni pravac od velike važnosti kako za Staru Pazovu, tako i za ostatak opštine, dobiti izgled moderne saobraćajnice. Ovo je faktički izgradnja novog puta. Potpuno novog puta i podloga i svega, jer ovaj put je bio u izuzetno lošem stanju, kao što znamo, i skroz gotovo do starih Banoveca je takav. Završava se ova faza, nastavljamo, raspisana je nabavka za 3 kružna toka, znači nastavljamo jako brzo sa izgradnjem puta tog prema starim Banovcima dalje. Prvo će se graditi 3 kružna toka, posle toga ide spajanje 4 trake i, kako smo rekli, ove godine završavamo sve ovo do nadvožnjaka, do isključenja ulaza u Staru Pazu. Nakon ovih radova krenuće se u realizaciju naredne faze projekta, odnosno izgradnju kružne raskrsnice na izlazu iz Stare Pazove. To je raspisan tender, znači očekujemo, imamo proceduru sad opet neki 20-30 dana, tako da građani znaju da ne misle su radovi stali, i opet dobijanje dozvola ministarstva, izmještanje saobraćaja i svašta nešto jeste komplikovano, zato što je ovo jedna od važnih ulica, jedan važan put gde je velika frekvencija saobraćaja, da je sve komplikovano. U ulici Vuka Karadžića ostalo je da se nakon postavljanja završnog sloja asfalta obeleži horizontalna saobraćajna signalizacija, tako da će već od ponedeljka ova saobraćajnica biti puštena u saobraćaj. A predsjednik Radinović zahvalio se meštanima ovog dela Stare Pazove na strpljenju dok su radovi trajali.